Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Televizije Istok. Pratite još jedno izdanje Infobloka, a na samom početku izdvajamo najvažnije naslove. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović tokom posete opštine Kladovo pozvao je poljoprivredne proizvođače iz ovog kraja da u većem broju konkurišu za podsticaje koje daje resorno ministarstvo. Potpredsednica Vlade Srbije i predsednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost, profesor dr. Zorana Mihajlović, čestitala je svim građankama i građanima Srbije Međunarodni dan ljudskih prava. Zaječarski većnici su na 71. sednici gradskog veća usvojili nacrt odluke o budžetu za narednu godinu. U istočnoj Srbiji utorak promenljivo oblačno i hladnije, ponegde sa kišom i snegom, temperatura oko 6 stepeni. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović tokom posete opštini Kladovo pozvao je poljoprivredne proizvođače iz ovog kraja da u većem broju konkurišu za podsticaje koje daje resorno ministarstvo, obzirom da je u ovoj godini bilo izuzetno malo aplikacija iz ovog kraja. On kaže da će iznos sredstava namenjenih za podsticanje poljoprivredne proizvodnje u sledećoj godini iznositi 52 milijarde dinara, što je oko 7 milijardi više nego ove godine. Zadatak Ministarstva poljoprivrede, ali i lokalne samouprave je da u narednom periodu rade na popularizaciji mera za podsticanje poljoprivredne proizvodnje, rekao je ministar Nedimović nakon sastanka sa predstavnicima privremenog organa opštine Kladovo. On je pozvao sve poljoprivredne proizvođače iz ovog kraja da u što većem broju apliciraju za novac koji Republika daje za pospešivanje poljoprivredne proizvodnje. Moram da pozovem sve poljoprivrednike iz ovog vašeg kraja da se prijavljuju za mere podsticaja koje daje država. Jako mali broj ljudi se prijavljuje. I to nije dobro, posmatram neke druge sredine koje su slične vama po vrsti poljoprivrednog zemljišta, po vrsti proizvodnje. Mislim da moramo mnogo da radimo na popularizaciji tih mera. Ono što posebno ističem, to je mere koje se tiču razvoja voćarstva i razvoja stočarstva. Iz jednog prostog razloga mi dajemo dosta novca, dajemo podršku skoro do 70% u zavisnosti od neke mere za poljoprivrednu proizvodnju. Primer radi, ko hoće da kupi stado ovaca, dobije 50% novca povrati, još plus po ovci dobije 7000 dinara na godišnjem nivou. To kad prevedete u novac od 10 ovaca, 7 dobijete maltene gratis. Što se tiče voćarstva, pošto ovde ima dosta poslednje vreme nekih novih voćnjaka, 50% novca dajemo za sadni materijal, 50% za ograđivanje, 50% novca za bušenje bunara, za sisteme za navodnjavanje, eventualno protivgradne mreže. Dakle, ja ne vidim razlog da bude toliko malo prijava, plus pozivam sve mlade, mlađe od 40 godina, mi dajemo grantove od 1,5 miliona dinara za otpočinjenje poljoprivredne proizvodnje. Sad neko može da kaže, pa šta ja mogu da radim za 1,5 miliona dinara? E, možeš. Možeš da podigneš, na primjer, 3 hektara oblačinske višnje, možeš hektar i po do 2 lešnika pod kompletnim sistemom za navodnjavanje da staviš. Dakle, možeš da nabaviš nekoliko junica. Samo je važno, u poljoprivredi ima jedan mali problem, mora da se radi. I to je najvažnija poruka, ko hoće se baviti poljoprivredom, može da se zaradi, ali mora i da se radi. Ministar se ovom prilikom osvrnuo i na četvrti konkurs IPARD-a koji je u toku. Mi imamo konkurse koji su bili namenjeni za nabavku traktora, za nabavku mehanizacije, nabavku fizičke imovine. E sad smo došli na jedan nivo, jedan konkurs ima koji obuhvata i opremu i objekte da se grade. Tako da su to jako važne stvari zbog prerađivačkih kapaciteta, između ostalog i zbog skladišnjeg kapaciteta, možda hladnjače, nečeg sličnog. Ali ja sećam se kad smo u vladi Srbije dodeljivali rešenja zadnja da ovde s prostora Kladova maltene aplikacija sa najvećem vrednošću koja je prošla u IPARD proceduri je bila ovde sa vaših prostora, reče čini mi se o podizanju plastenika, koliko se ja sećam. Opština Kladovo je u 2018. godini za podsticaje u poljoprivredi iz lokalnog budžeta opredelila 16,5 miliona dinara, istakao je Saša Nikolić, član privremenog organa opštine Kladovo, napominjući da bi ta sredstva u sledećoj godini mogla da budu i veća. U 2018. godini je opredeljeno 15 miliona dinara za podsticaje podsticaj poljoprivrede. Naravno da je želja svih nas da tu granu podignemo na još viši nivo i iskoristio bih priliku da se zahvalim ministru na poseti i ovo je ono što mi trebamo da radimo. Pare koje država daje, njih trebamo da koristimo zato što je to mnogo više novaca,
Ovo što lokalna samouprava radi, naravno da ćemo probati sledeće godine da još više damo novaca i imat ćemo sigurno subvenciju koja ove godine je bila 80%, nadam se da ćemo uspeti sledeće godine da imamo tu subvenciju 80%. Naravno, poseta ministra je dobar znak za sve naše sugrađane, da vlada Srbije, da naš predsednik Republike Aleksandar Vučić jednako misli na sve delove naše zemlje. Opština Kladovo, pored turizma i male privrede, svoj zamajac razvoja vidi i u poljoprivredi, što potvrđuje i 130 rešenja o dodeli opštinskih subvencija u ovoj godini. Poruka sa ovog sastanka je da će u sledećoj godini novac namenjen agraru u opštini Kladovo biti znatno veći, što bi trebalo da podstakne i mlade ljude da se opredele za poljoprivrednu proizvodnju. Zaječarski većnici su na 71. sednici gradskog veća usvojili nacrt odluke o budžetu za 2019. godinu sa nacrtom kadrovskog plana za istu godinu, ali je bilo reči i o predlogu programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine Zaječara i izmenjene su odluke o lokalnim komunalnim taksama. Nacrtom budžeta za 2019. godinu predviđen je ukupan budžet od 3.878.476.714,77 dinara, iz čega će se najviše investirati u kupovinu mašina i opreme sa svega 26,65%, odnosno bit će izdvojeno 1.033.702.237 dinara. U nacrt budžeta ušli su i programi za rodno odgovorno budžetiranje koji obuhvataju osnovno i srednje obrazovanje, socijalnu i dečiju zaštitu i razvoj omladine i sporta. Ukupni budžet, kao što sam rekla, je 3.878.476.714,77 dinara. Od toga izvorni prihodi ili prihodi budžeta grada su 2.593.410.484,66 dinara. Zatim socijalni doprinos su 5.785.000.000 dinara. Sopstveni prihodi indirektnih korisnika, to su samo prihodi kod ustanova kulture i drugih, jer smo za narednu godinu, moram reći, sopstvene prihode kod turističke organizacije ukinuli. I sopstveni prihodi iznose 58.355.000 dinara. Dotacije od inostranih zemalja su 141.600.000 dinara, transferi od drugih nivoa vlasti 274.532.021,11 dinara, dobrovoljni transferi od fizičkih lica i pravnih lica su 3.500.000 dinara i roditeljski dinar koji se ostvaruje kod predškolske ustanove 4.500.000 dinara. Predlogom programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine Zaječara za 2019. godinu predviđena su sredstva iz budžeta za aktivnosti zaštite podzemnih voda, ali i za druge aktivnosti. Kada je u pitanju programska aktivnost, upravljanje zaštitu životne sredine, najvažnije je predviđena su sredstva za nastavak projekta iz prethodne godine, a to su aktivnosti na zaštiti artezijskih podzemnih voda Zaječarskog neodmjernog bazena od sekundarnog zagađivanja, zatim po programu aktivnosti program monitoringa, kontrola kvaliteta vazduha, predviđa se kontrola kvaliteta ne samo vazduha, nego i površinskih voda i luke, pri čemu će detaljnije o tome biti reči, znači prema programu monitoringa sa svakog od ovih parametara u narednim tačkama ove sednice. Najviše je sredstava finansijskih predviđena za upravljanje otpadnim vodama i otpadom, imajući u vidu da su ovo i najzahtevnije oblasti i zaštite životne sredine. Većnici su odlučivali o izmeni odluke o lokalnim komunalnim taksama, nacrta odluke o pristupanju izradi plana detaljne regulacije banjsko-turističkog kompleksa Nikoličevo i usvajanju regionalnog plana upravljanja otpadom za gradove Zaječar i Bor i opština Majdanpek, Negotin, Knjaževac, Kladovo i Boljevac. Regionalni nacrt regionalnog plana upravljanja otpadom za grad Zaječar, Bor, za opštine Boljevac, Bor, Kladovo, Majdanpek, Negotin, Knjaževac, izradio je univerzitet u Novom Sadu, Fakultet tehničkih nauka,
Departman za inženjerstvo, zaštitu životne sredine i zaštitu prirode u skladu sa strategijom, pomenutom strategijom upravljanja otpadom i u skladu sa pozitivnim nacionalnim i evropskim zakonodavstvom. Na nacrt regionalnog plana izdala je saglasnost Ministarstvo nadležno za poslove zaštite životne sredine. I ovo je strateški dokument koji treba da usvoje skupštine svih jedinica lokalnih samouprava koje gravitiraju regionalnom postrojenju za upravljanje otpadom. Na sednici su razrešeni i imenovani članovi nekoliko školskih odbora, a bilo je i reči o praćenju kvaliteta površinskih voda i nivoa komunalne buke na teritoriji grada za 2019. godinu. Usvojene su sve 23 tačke dnevnog reda, te će se o tome odlučivati na predstojećoj sednici Skupštine grada Zaječara. Potpredsednica Vlade Srbije i predsednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost, profesor dr. Zorana Mihajlović, čestitala je svim građankama i građanima Srbije Međunarodni dan ljudskih prava, podsjetivši da je jedno od osnovnih i zagarantovanih prava svake osobe da bude ravnopravna i uvažena bez obzira kom polu, veri ili naciji pripada. Mihajlovićeva je istakla da u godini u kojoj se obeležava 70. godišnjica Univerzalne deklaracije o ljudskim pravima ne možemo govoriti o njihovom punom ostvarenju ukoliko postoji diskriminacija pojedinih grupa građana i građanki i nepoštovanje principa rodne ravnopravnosti, te da su ljudsko dostojanstvo i sloboda osnov svakog modernog društva. Poznato je da je položaj žena, posebno onih iz seoskih sredina, samohranih majki, žena sa invaliditetom i Romkinja, posebno težak. Okosnica i stup svakog demokratskog društva je poštovanje prava svih, a posebno onih iz ranjivih, marginalizovanih i višestruko diskriminisanih grupa. Ako težimo modernoj i razvijenoj zajednici, onda svi građani i građanke moraju da budu prepoznati kao ravnopravni članovi našeg društva, da ravnopravno ostvaruju svoja prava i da imaju jednake mogućnosti za rad i razvoj, rekla je Mihajlovićeva. Potpredsednica vlade podsjetila je i da se Međunarodnim danom ljudskih prava završava globalna kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama i dodala da nema govora o poštovanju ljudskih prava tamo gde su žene i devojčice žrtve nasilja. Sve dok i jedna žena bude uznemiravana, pretučena ili ubijena, nema poštovanja ljudskih prava. Ove godine šaljemo poruku da nije samo fizičko nasilje nasilje, da smo tu da saslušamo svaku ženu, čujemo njenu priču, podržimo je i poručimo joj da nije sama. Hajde da ne okrećemo glavu pred nasiljem, odgovornost je na svima nama, rekla je Mihajlovićeva. Naziv firmi i poslodavaca koji zapošljavaju radnike na crno od septembra ove godine ističu se javno na sajtu Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Takozvani stub srama, kako su ovu listu ministarstvu nazvali, trebalo bi da pomogne da se smanji broj neprijavljenih radnika. Na crnoj listi trenutno ih je 1625. Spisak poslodavaca koji zapošljavaju radnike na crno svake nedelje proširuje se za oko 200 novih firmi. U drugom kvartalu smo imali oko 607.000 zaposlenih na crno, a u prvom kvartalu 2018. godine ta cifra je bila 100.000 manje, što znači da je samo za tih par meseci u periodu kada počinju sezonski radovi da se taj broj povećao za 100.000 zaposlenih, objašnjava predsednik Saveza samostalnih sindikata Srbije Ljubislav Orbović. Direktor Inspektorata za rad Stevan Đurović ukazuje da se izmenom zakona o radu u decembru prošle godine uticalo na to da svaki poslodavac pre nego što radnik počne da radi mora da bude prijavljen na osnovno socijalno osiguranje. To je doprinelo da ove godine imamo za 4.000 manje lica koja su otkrivena da rade na crno, iako je broj nadzora 42% veći ove godine nego za isti period prošle godine, navodi Đurović.
Na listi je najviše oni koji se bave ugostiteljstvom i građevinom, zatim kozmetičari, frizeri i trgovci. Neretko inspektori naiđu i na neprijavljene pekare, taksiste, ali i radnike u perionicama automobila i proizvodnji tekstila. Van propisanih okvira radile su i gazde koje drže firme za čišćenje zgrada, a u zoni nelegalnih poslova je sve češće i popravka i prepravka odeće. Edukacija je neophodna da ljudi koji rade na crno sami znaju koja su njihova prava, da se zaštite, veliki je problem kada dođu ljudi, kada počnu da rade na crno, su uglavnom ugroženi i nemaju mogućnosti ni momenat da brinu da li će im biti plaćeni doprinosi i porezi. On gleda samo kako da preživi taj momenat, kaže Orpović. Kazne za oni koji nelegalno zapošljavaju u Srbiji jesu od 800.000 dinara do 2 miliona, dok na primjer u Sloveniji kazne idu i do 26.000 evra. A dobar je primjer i Hrvatska, koja je problem zapošljavanja na crno smanjila uz pomoć kampanja. Posle izbora 4. novembra svi nacionalni saveti nacionalnih manjina, ukupno 22, konstituisani su u zakonski predviđenom roku, a očekuje se da će do početka januara oni usvojiti statute i izabrati predsjednike i članove ostalih tela. Novica Janošević preuzeo je dužnost predsjednika Nacionalnog saveta Vlaha nakon što je podneo ostavku na funkciju predsjednika opštine Kučevo. To je u skladu sa odredbama novog zakona o nacionalnim savetima, o nespojivosti funkcija predsjednika Nacionalnog saveta, kao i predsjednika i članova izvršnog odbora saveta sa političkim funkcijama. U Nacionalni savet Vlaške nacionalne manjine izabran je i Đorđe Milenković iz Kladova. U matičnoj biblioteci Svetozar Marković održano je predavanje učenika ekonomsko-trgovinske škole povodom 100 godina od završetka Prvog svjetskog rata. Prezentacija je sadržala snimke, slike, ostale zapise, istorijske činjenice koje su podsjetile na svjetsku istoriju i učešće Srbije u ovom ratu. Učenici ekonomske škole u Zaječaru povodom 11. novembra potpisivanja primirja u Prvom svjetskom ratu spremili su prezentaciju i predavanje o svim fazama ovog rata sa akcentom na učešće Srbije kako bi na najbolji način predstavili dešavanja pre 100 godina. Imamo čast da obeležimo 100-godišnjicu od Prvog svjetskog rata i mi kao učenici smatramo da je to veoma važno za nas, da pre svega imamo neko znanje o tome, a i veoma je važno za srpsku istoriju zato što su se srpski vojnici borili za neku slobodu, evo doveli nas da danas živimo tako potpuno slobodni kao što živimo. Veoma je važno da pre svega naši vršnjaci imaju osnovno neko znanje o Prvom svjetskom ratu i smatramo da je važno i za srpsku istoriju i da je prosto sramota da se ništa ne zna o tome i da se tome ćuti. Cilj ovog predavanja jeste da se učenici upoznaju sa istorijom. Cilj je učinio prezentacije da učenici četvrte godine smera pravni tehničar ekonomsko-trgovinske škole i zajedno sa njima obeležimo 100 godina od potpisivanja primirja u Prvom svjetskom ratu 11. novembra 1918. 11. novembra 2018. U cilju da bi učenici saznali nešto više o ratu, a prezentacija je tako uređena da nas povede kroz frontove Velikog rata, sve od 1914. preko 16. i 18. sa naročito naglašenom Srbijom u Prvom svjetskom ratu i naravno zapadnim istočnim frontom i dešavanjima u ratu. To su spremili učenici u cilju obeležavanja i saznati što više o Prvom svjetskom ratu i obeležavanja godišnjice. 11. novembra 1918. godine u železničkom vagonu u Kompijenu sile Antante potpisale su primirje sa Nemačkom i time okončale Prvi svjetski rat. Ovaj državni praznik se u Republici Srbiji proslavlja od 2012. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije sprovode u periodu od 10. do 16. decembra akciju pojačane kontrole saobraćaja, koja je usmerena na kontrolu vožnje u alkoholisanom stanju i pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Akcija pojačane kontrole saobraćaja počela je u svih 29 država članica organizacije Mreže saobraćajne policije Evrope TISPOL. Kupovati na rate je lako, ali kvalitet i uslugu ne nudi svako.
Kada vam zatreba sve od tehnike, svratite do Tehnomedije. Tu vas čeka ponuda kvaliteta, besplatni savjeti naših zaposlenih, uzbudljiva trka akcijskih cena, plus odloženo plaćanje na 24 rate bez kamate na preko 30 lokacija u Srbiji. Čekamo vas, vaša Tehnomedija. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliize. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar. 019-42-42-45. Slavine, kade, pločice i ostale keramike, ajd svi u glas! Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila! Može to i lepše! Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, bolje ili Slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilokom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro! Služimo kupatilu! Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše! Posjeti naš salon keramike u Zaječaru, Negotinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović inspiriša. U istočnoj Srbiji utorak promenljivo oblačno i hladnije, ponegde sa slabom kišom, susnežicom i slabim snegom. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura od minus 1 do 1, maksimalna dnevna od 3 do 6 stepeniji. Utorak oblačno sa kišom biće iznad većeg dela Evrope, dok se sneg očekuje na severu i istoku Evrope. Na jugu će biti uglavnom suvo. Najhladnije biće u Skandinaviji i u Rusiji. Temperatura oko nule. Najtoplije na jugu Portugalije, temperatura oko 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu utorak promenljivo oblačno sa kišom, u planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Na severu i zapadu biće suvo, u oblasti Jadrana i sunčano. Maksimalna temperatura od 4 do 10, u primorskim predelima Jadrana, Jonskog i Egejskog mora do 12 stepeni. U Srbiji utorak promenljivo oblačno i hladnije, ponegde sa slabom kišom, susnežicom i slabim snegom. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, na istoku Srbije povremeno i jak. Minimalna temperatura od minus 1 do 3, maksimalna dnevna od 3 do 7. U istočnoj Srbiji utorak promenljivo oblačno i hladnije, ponegde sa slabom kišom, susnežicom i slabim snegom. Duvaće umeren do jak severozapadni vetar. Minimalna temperatura od minus 1 do 1, maksimalna dnevna od 3 do 6 stepeni. Narednih dana promenljivo oblačno i uglavnom suvo.
Videli ste kako je protekao još jedan decembarski dan u ovom delu Srbije. Pratili ste Infoblok, hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz kanal naše medijske kuće.